I u ovim danima propisano je, pohvalno je postiti. Jedno od dobrih dijela dobrovoljnih koje čovjek može uraditi u ovim danima jeste da ih posti. Da isposti ovih 9 dana. Prvih 9 dana. Došlo kod imama Ebu Davuda u njegovom sunenu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca da je jedna od žena Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme kazala: postio je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme prvih 9 dana Zulhidžeta. Prvi 9 dana Zulhidžeta, jer 10. se ne smije postiti, to je Bajram. Na Bajram je haram postiti. Postio je, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, prvi 9 dana Zulhidžeta i postio je dana Šure, to je 10. dan mjeseca Muharrema, koji slijedi nakon Zulhidžeta, znači prvi mjesec u novoj hidžetskoj godini. I postio je poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, 3 dana u svakom mjesecu. I postio je poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, prvi ponedjeljak i četvrtak u mjesecu. Tako je došlo u vjerodostojnom predanju. Da je to poslanik, znači da je postio ove dane. Ispravno je da je post sunnet u ovim danima i da je lijepo postiti prvi 9 dana, znači mjeseca Zulhidžeta, 10. svakako ne možemo postiti, jer je to dan Bajrama i njega je zabranjeno postiti.